Ovosezonska evropska premijera se bliži, a nakon povratka sa Zlatibora, fudbaleri Sutjeske na svom terenu sprovode završne pripreme kako bi što spremnije dočekali duel protiv Slovana u Bratislavi, koji je na programu u srijedu. Tim Nikole Rakojevića na Zlatiboru je odigrao 4 kontrolne utakmice, na kojima su upisane 2 pobjede, remi i poraz, ali rezultat, prema riječima kondicionog trenera Koste Goranovića, nije bio u prvom planu. Pripreme su, možemo ih ocijeniti kao uspješne, radili smo dosta dobro, naravno utakmice europske i prvenstvo kasnije će da pokažu kako je to bilo. Ono što je najvažnije je da smo izbjegli povrede, igrači se vratili svi zdravi, osim nekih malih problemčića koje su prolazne prirode. Imali smo 4 utakmice, kako je odmicao taj pripremni period, se je bilo bolje i bolje. I ta konačna utakmica sa Radnikom iz Surdulice, koji je superligaš Srbije, također pokazalo da smo po našem mišljenju na dobrom putu. Čovjek koji je već nekoliko sezona zadužen za fizičku pripremu fudbalera najboljeg crnogorskog tima, smatra da je ekipa spremno dočekuje evropski duel. Osim nekoliko sitnih problema, prije svega kod igrača koji nijesu u trenažnom procesu od početka priprema. Ekipa je novija, odnosno prošlu godinu, naravno gro je ostao, došli su zaista ozbiljni igrači za naše uslove pogotovo. Međutim, oni su u prethodnom periodu, konkretno Nikolić, imaju određene povrede, operaciju meniskusa i bit će potrebno vrijeme, njegov kvalitet naravno nije sporan, bit će potrebno vrijeme da se on, kao rekolescent, vrati u taj puni trening. Kojašević također, Šofranac, koji također nije imao u proteklim godinama veliki kontinuitet utakmica u Sarajevu, odnosno Rijeci, tako da. Ali radi se o sjajnim momcima, oni su na jako dobar način odgovarali obavezama i baš nemamo ni jednu primjedbu na njihovo zalaganje i na rad. Rezultati rada na pripremama vidjet će se u srijedu na terenu stadiona Teheljino polje u Bratislavi, na kome će Rakojevićev tim, kako smatra standardni promotivac Marko Vučić, imati šta da pokaže. Pred prvi meč sigurno da su očekivanja velika, spremno ćemo ući u duel sa ekipom Slovana. Pripremili smo se za taj duel, bili smo na pripremama 12 dana i imamo dosta informacija o njim. Naprijed imaju dosta kvalitetnih pojedinaca, odbrana njihova nije toliko kvalitetna u odnosu na napad i sigurno da ćemo probati da iskoristimo svoje šanse. Sutjeskin univerzalac priželjkuje neriješen rezultat sa postignutim golom, koji bi bio sjajna uvertira za revanš pred prepunim tribinama gradskog stadiona kraj Bistrice. Očekujemo da postignemo makar jedan gol, ali i da se to ne dogodi u slučaju pozitivnog rezultata, bili bi srećni. Kada je u pitanju startnih 11 za gostovanje slovačkom šampionu, ne postoje velike dileme, osim što je mladi Raković bliži da zaigra na poziciji zadnjeg veznog u odnosu na Bubanju. Među stativama će biti kapiten Giljen, u defanzivi Ciger, Nedić, Šofranac i Bulatović, u veznom redu Eraković i Janković, ispred njih ofanzivna trojka Vučić, Kojašević i Četković, dok će najistureniji biti Božo Marković. Sutjeskina ekspedicija u Bratislavu putuje utorak iz Tivta, a početak meča zakazan je za srijedu u 20 sati i 15 minuta. Revanš je 7 dana kasnije u Nikšiću, domaća publika dugo nije proslavila evropski trijumf, pa možda dolazi vrijeme da se ta tradicija prekine.